الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allaha poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Dragi poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači. Klanjanje noćnog namaza propisano je Kur'anom, Allahom subhanahu wa ta'ala knjigom i sunnetom Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Tako Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi Kur'ani Kerimu hvali svoje robove koji obavljaju noćni namaz, koji ustaju da klanjaju noćni namaz. Pa kaže: "Vallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Opisuje svoje robove, robove svemilosnog. Allah subhanahu wa ta'ala opisuje uzvišeni Allah pa kaže: "I to su oni koji svoje noći provode pred svojim gospodarem Allahom subhanahu wa ta'ala na seđdi i na qiyamu, na stojanju." Također Allah subhanahu wa ta'ala na drugom mjestu u Kur'anu Kerimu u suri Sajde opisuje svoje robove pa kaže: "Tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun." I njihovi bokovi lišavaju se postelja. Oni ustaju i dozivaju svoga gospodara iz straha i nade. I od onoga čime ih mi opskrbljujemo, oni udjeljuju. Zato nijedna duša ne zna kakve ih skrivene radosti čekaju. To će biti nagrada za ono što su oni radili. Kažu komentatori Allahove subhanahu wa ta'ala knjige za Allahove dželle vala riječi: "Fela ta'lamu nefsum ma uhfija lahum min kurrati ajun." I nijedna duša ne zna kakve iskrivene radosti čekaju. Kažu komentatori, kao što su oni skrivali svoje noćne namaze, klanjali noću dok drugi spavaju, isto tako Allah subhanahu wa ta'ala skrio je nagradu za njih. Skrio je nagradu za ove svoje ponizne pokorne robove koji su noći provodili na kijamu i na seđdi. Skrio je nagradu. Nagrada je poznata za njihovo to dobro djelo koje su činili samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kada je upitan o najboljem namazu nakon obaveznog namaza, dakle podne i kindije, akšama, jacije i sabah namaza, najbolji namaz koji je nakon ovih namaza, obavijestio nas je Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam, kako bilježi ima Muslim, da je to as-salatu fi jawfil lejl, namaz u dubokoj noći. Namaz u dubokoj noći, odnosno noći namaz, najbolji je namaz nakon obaveznih namaza. Noćni namaz u Mubarek mjesecu Ramazanu jeste teravih namaz. Noćni namaz u mjesecu Ramazanu jeste teravih namaz. Dakle, za noćni namaz se u mjesecu Ramazanu kaže teravih namaz. Nema, dakle, nekog drugog naziva. Već za noćni namaz kaže se da je to teravih namaz u mjesecu Ramazanu. Shodno prethodnim šerijatskim tekstovima iz Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koliko je vrijedno klanjati noćni namaz, zaključujemo također da bi svaki vjernik i vjernica trebali nastojati i klanjati teravih namaz. Teravih namaz zbog same vrijednosti noćnog namaza, a pogotovo zbog mjeseca Ramazana, kada se dobra djela u mjesecu Ramazanu mnogo više vrednuju i nagrađuju od Allaha subhanahu wa ta'ala. Sam vjerovjesnik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam klanjao je nekoliko noći teravih namaz, dakle noćni namaz, i za njim su klanjali ashabi i samim tim na neki način preporučeno je klanjanje teravih namaza. Aisha radijallahu ta'ala anha pripovijeda
Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedno veče, dakle u mjesecu Ramazanu, klanjao je noćni namaz i iza njega skupila se skupina ljudi i klanjali za njim. Zatim naredno veče Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponovo je klanjao noćni namaz i za njim još veća skupina ljudi. Zatim sljedeće treće ili četvrte večeri Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je vidio kako se iskupila još veća skupina ljudi, nije izašao da im klanja. Ujutro kada je osvanuo, obavijestio je svoje ashabe koji su čekali tu noć Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da izađe i da ponovo klanjaju noćni namaz s njim. Rekao je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem: "Vidio sam da ste se i sinoć bili iskupili, ali nije me spriječilo ništa da vas predvodim u namazu, da izađem pred vas i da vam klanjam noćni namaz, osim bojazan da vam se ovaj namaz ne propiše kao obavezni namaz. Strah me je bilo jedno veče, drugo veče, treće veče, tako uzastopno da klanjamo, pa da vam se ovaj namaz učini obaveznim, propiše, dakle, kao obavezan namaz, da ga morate obavljati na veče." A dakle, sam Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekoliko noći je obavljao namaz i to je bila, dakle, njegova praksa. Zatim poslanik alejhi salatu ve sellem je preselio, umro, nema više objave, nema više objavljivanja, nema više propisivanja, tako, dakle, da nema više bojazni da će teravih namaz biti propisan kao obavezni namaz. Stoga, dakle, ostaje osnova da je to sunnet, da je to, dakle, lijepo preporučeno, a naročito, dakle, zbog same vrijednosti mjeseca Ramazana preporučeno je klanjati, jeli, noćni namaz, odnosno teravih namaz. I nama je to vrlo dobro poznato da mnogi muslimani i muslimanke u mjesecu Ramazanu odlaze na teravih namaz. Klanjaju u velikim skupinama, u velikom broju odlaze do mesdžida i klanjaju namaz. Međutim, dragi brate muslimanu i sestro muslimanko, želio bih napomenuti sve nas da ovaj teravih namaz trebamo obavljati čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne da nas neko vidi u džami, ne da neko kaže maša Allah, nekad nam si i ti došao i slično, već, dakle, noćni namaz, teravih namaz obavljamo kao i svako drugo dobro djelo samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ni radi koga drugog. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهِ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. A nije im bilo naređeno osim da Allaha obožavaju iskrenomu vjeru ispovjedajući. Ela lillahi dinul khalis. A zar nije dug Allahu iskrenomu ispovjedati vjeru? Dakle, svu vjeru, pa dakle i ovaj ibadet, noćni namaz, ispovjedamo iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala. Ne radi nekoga drugog, da neko nas vidi, da nas neko pohvali, jeli, i slično, nagradi i slično, već samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog čega ovo kažem? Zbog toga što je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wasallam rekao: ko provede mjesec Ramazan u namazu, dakle u noćnom namazu, vjerujući da ga je Allah subhanahu wa ta'ala propisao i nadajući se nagradi od Allaha, ne od ljudi, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Subhanallah. Ko provede mjesec Ramazan u noćnom namazu, dakle noći mjeseca Ramazana bude provodio u noćnom namazu, teravih namazu, vjerujući i nadajući se nagradi od Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će mu oprošteni prethodni grijesi. Zato, dragi brate muslimanu, sestro muslimanko, svaki ibadet pa i teravih namaz obavljaj čisto radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ni radi koga, ni radi čega drugog. Teravih namaz nema propisan, određen, strogo broj rekata. Može se, dakle, klanjati mnogo. I u osnovi klanja se onoliko koliko klanja imam u džamiji. Onoliko koliko klanja rekata imam u džamiji, toliko i mi klanjamo za njim. Nije u redu da se napušta teravih namaz nakon određenog broja rekata i da se izlazi. To nije od sunneta, već je od sunneta prakse Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam da se klanja sve dok klanja imam, sve dok imam u potpunosti ne završi sa noćnim namazom. Tako
U tom smislu kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, ko klanja sa imamom, sve dok imam ne završi, upisuje mu se kao da je klanjao cijelu noć. Ko klanja sa imamom, sve dok imam ne završi, upisuje mu se kao da je klanjao cijelu noć. Dakle, ostanimo u džami sve do kraja namaza i bit će nam uz Allahovu dozvolu upisano kao da smo klanjali cijelu noć. Od imama se također traži. Lijepo bi bilo da imam klanja teravih namaz polako. Da klanja dva po dva rekata, dva po dva rekata. Dakle, nakon svaka dva rekata da predaje selam i na kraju da vitr namaz završi sa jednim rekatom. Kako bi ljudi mogli da odmore nakon svaka dva rekata i također traži se od imama da klanja polahko, jer sama riječ teravih, dakle, dolazi u značenju odmora, polahkog obavljanja, jeli, namaza. I svakako, jeli, traži se od imama da uči Kur'an polahko, da uči Kur'an sa razmišljanjem, da uči Kur'an melodično, emotivno, kako bi ostavilo takvo učenje Kur'ana traga na džematlije. Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi da bi Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam u mjesecu Ramazanu, a i izvan mjeseca Ramazana, klanjao noći namaz od 11 rekata. Ibn Abbas radijallahu anhuma prenosi da bi klanjao 13 rekata. U osnovi, kako se spominje u drugim hadisima, noći namaz se klanja dva po dva, dva po dva, pa kada se neko poboji da ne može više, jeli, klanjati ili da će nastupiti zora ukoliko klanja sam kod kuće, onda neka završi vitr namaz sa jednim rekatom. Uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih koji će ove ramazanske noći oživjeti sa noćnim namazom, najboljim namazom nakon obaveznih namaza. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će ovaj namaz, teravih namaz, noćni namaz obavljati iskreno radi njega, nadajući se Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovoj milosti, njegovom oprostu naših grijeha i strahujući od njegove, Allahove subhanahu wa ta'ala, kazne. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da mene i vas učini njegovim iskrenim pokornim robovima, onima koji će praktikovati njegovu riječ Kur'an i Kerim i sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallillahumma ala nabijina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum. Allahu, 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 Allahu.